I na kraju, posljednji tip koji nam još preostao, to je četvrti tip reakcija preosjetljivosti. Kažem posljednji, ali ne najmanje važan, naravno. Rekli smo da su prva 3 tipa posredovanja antitijelima. Imunoglobuline, imunoglobulingi, imunoglobuline. Međutim, četvrti tip reakcija preosjetljivosti je posredovan te limfocitima. Znači, na pitanje ko je glavni glumac ovdje, nisu antitijela, nego je to upravo su te limfociti. Ja sam ovdje dodao riječ senzibilizirane, znači oni limfociti koji su osjetljivi, koji su već bili u kontaktu sa antigenom. Ali pričat ćemo malo o mehanizmu. Prije samog mehanizma moramo podijeliti reakcije tipa 4 na 2 osnovne reakcije kod kojih se zapravo mehanizam razlikuje. Pa to je prva reakcija, to su reakcije odgođene preosjetljivosti. Koji je njihov mehanizam? Sad ćemo vidjeti jer ćemo svaku posebno od ovih reakcija pojasniti. Ja sam ovdje samo htio staviti bolesti koje su vama vjerovatno poznate. To je tuberkuloza i sarkoidoza koje se ubrajaju u ove reakcije odgođene preosjetljivosti. Kod citotoksičnosti koja je posredovana te ćelijama, također imamo određen mehanizam djelovanja i bolest koju sam tu izabrao da objasnim, ali naravno vrlo kratko, to je hronični virusni hepatitis C i dijabetes tip 1. Reakcija odgođene preosjetljivosti. Hajde da vidimo to na primjeru Mycobacterium tuberculosis. Antigeni Mycobacterium tuberculosis bivaju prepoznati od strane antigen prezentirajućih ćelija. Te antigen prezentirajuće ćelije peptide antigena Mycobacterium tuberculosis prezentuju na svojim MHC2 molekulama. One bivaju prepoznate od strane CD4 T limfocita. Šta znači CD4 pozitivni? To znači da su ono T helper ćelije. Znači nisu citotoksični ovdje u glavnoj ulici. CD4 to su naivni T limfociti. Naivni T limfociti. Vi imate subpopulacije TH1 i TH2. To je imunologija, nećemo previše u to. Mi moramo znati da antigen prezentirajući ćelije luče interleukin 12 koji pomaže diferencijaciju T limfocita u TH1 limfocite. Ali zašto su nam ovi TH1 limfociti važni? Zato što oni odlaze u krv. Oni odlaze u krvotok i tu ostaju godinama. One su memorijske ćelije, one na neki način pamte da su bile izložene sa antigenima Mycobacterium tuberculosis. U redu. I sada je francuski naučnik Mantoux bio pametan, da je skonto kako može da zaključi da li su njegovi pacijenti bili izloženi antigenu Mycobacterium tuberculosis. Na koji način? Intrakutanom injekcijom apliciramo tuberkulin. Tuberkulin je protein, peptid, koji sadrži antigene Mycobacterium tuberculosis. Oni bivaju prepoznati od strane antigen prezentirajućih ćelija izloženi na njihovu površinu putem MHC2 molekula, ali te peptide ne prepoznaju naivni T limfociti, nego TH1 limfociti. Šta one mogu raditi za razliku od ovih naivnih? Pa one mogu lučiti svašta nešto. Na prvom mjestu interferon gamma, interleukin 2 i tumor nekrozis. Šta nam sad svaki od ovih znači? Interferon gamma, snažan aktivator makrofaga. Snažan. Aktivira makrofag. Interleukin 2 olakšava, odnosno aktivira proliferaciju limfocita. Tumor nekrozis faktor olakšava izlazak tih limfocita iz krvnih sudova na mjesto upale i monocita. On utječe na stvaranje granuloma. Granulomi su ograničena područja makrofaga. Organizam pokušava da sazida zid oko onoga što ne može da uništi, a pokušava da to ograniči. To radi granulomima. Šta znači ova reakcija? Kad se ona javlja, nakon intrakutane aplikacije dolazi do javljanja simptoma, odnosno reakcije simptoma kako god, 8 do 12 sati. To je crvenilo i otvrdnuće. Znači, a da li je test pozitivan, mjeri se debljinom otvrdnuća, ne površinom crvenila. Kod ljudi koji su mnogo osjetljivi, mnogo senzibilizirani na antigene tuberkuloze, na tom mjestu gdje je bila intrakutana aplikacija tog tuberkulina, može nastupiti nekroza. Ti simptomi se povlače 24 do 72 sata. Koliko se antigeni, odnosno koliko se crvenilo otvrdnuće kože ne povuče, a antigeni se ne mogu razgraditi.
oni će ostati u tkivu. I nakon sljedeće 2-3 sedmice, šta će se desiti? Infiltrat limfocita će biti zamijenjen makrofazima, koji će podleći pretvorbi u epiteloidne ćelije ili Langerhansove džinovske ćelije. Na taj način stvarajući upravo onu upalu koju karakterišu granulomi, znači ograničena područja makrofaga. Vrlo brzo da samo spomenemo i bolesti koje su značajne za ove reakcije odgođene prosvjetljivosti. To je na prvom mjestu tuberkuloza i sarkoidoza. Rekli smo već šta je ključ kod ove reakcije odgođene prosvjetljivosti, to su oni granulomi, znači ograničena područja makrofaga. Kod tuberkuloze, koja je izazvana naravno mikobakterijom tuberkuloze, dolazi do pojave granuloma u plućima. Ali ne samo u plućima, ti granulomi se mogu pojaviti u limfnim čvorovima, kao i u drugim mnogim organima. Što je karakteristično za te granulome? U njihovom centru granuloma se nalazi kazeozna nekroza. Pojam kazeozna odnosi se na sirastu nekrozu, zato što makroskopski pluća izgledaju kao sir. I zato je ona nazvana kazeozna nekroza. Za razliku od tuberkuloze, sarkoidoza, također imamo granulome, ali ne sadrži centralno polje nekroze. Znači u svom centru nema jednostavno nekroze. I to je osnovna razlika između ove dvije bolesti. Citotoksičnost koja je posredovana te limfocite ili te ćelije. Šta se ovdje dešava? Pazi, naš imunni sistem je prepoznao vlastite ćelije kao strane, kao opasnost. I onda, kao od svake opasnosti, odlučio je da se bori tako što će je ukloniti. Nažalost, to za nas nije dobro, jer mi ubijamo vlastite, odnosno naš imunni sistem ubija vlastite ćelije. To recimo je primjer za dijabetes. Ali isto tako, ova citotoksičnost se javlja kod hroničnog hepatitisa C. Ali malo to sad po strani. Hajde posmatramo ovu ovdje sliku. Iako je ovo zapravo mehanizam, nema veze. Prvo što bismo ovdje trebali spomenuti jeste zašto naš organizam ubija naše ćelije. Jedan od razloga može biti zato što je ćelija inficirana nekim mikroorganizmom, na primjer virusom. Virus sam po sebi se nalazi u ćeliji i ne pravi neko oštećenje. Dok dolazi u igru CD8 T limfocit, i ubija ovaj hepatocit. Ali kako on zna da je hepatocit ovdje? Svaka ćelija u našem organizmu ima MHC1 molekulu, to jest na svojoj površini može da ga eksprimira. Osim ćelija bez jedra, recimo eritrociti, oni nemaju te MHC molekule. Tako da hepatocit pomoću MHC1 molekula eksprimira peptid virusa, dođe CD8 limfocit i ubija tu ćeliju. Dolazi do razaranja jetri. Ovo je kod hroničnog hepatitisa C, gdje su zapravo ćelije hronično zaražene virusom. To je primjer kod hroničnog hepatitisa C. Dijabetes tipa 1 je autoimuno oboljenje gdje naš imunni sistem posredstvom CD8 pozitivnim limfocitima, te citotoksik limfocitima, ubija beta ćelije pankreasa. Beta ćelije pankreasa se nalaze u Langerhansovim ostrvcima i one su nam važne za proizvodnju inzulina. Inzulin nam je potreban da bi glukoza ušla u ćeliju. Ako nemamo inzulina, glukoza ne može ući u ćeliju i javlja se hiperglikemija. Povećana koncentracija glukoze u krvi, što naravno ima svoje posljedice. Ko je kriv? Krivi su te limfociti. To je to što se tiče ovih reakcija prosvjetljivosti, ovih tipova. Spominjali smo mnogo stvari i nadam se da ste uspjeli se pohvatati. Ako niste, tu sam da odgovorim na pitanja koja bude zna. Hvala vam što ste gledali ovaj video i do nekog narednog videa. Lijep pozdrav i doviđenja.